Osobina munafika jeste i kidanje rodbinskih veza. Obratite pažnju, kidanje rodbinskih veza. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala naredio je čuvanje rodbinskih veza. Allahov poslanik u mnogobrojnim hadisima spominje rodbinske veze. Da kati'u rahim, onaj koji kida rodbinske veze, neće osjetiti miris dženeta, neće ući u dženet. Pa spominje Allahov poslanik Muhammed s.a.v. u hadisu da je uzvišeni Allah s.a.v. kada je stvorio te rodbinske veze, da su se rodbinske veze, znači, javile o gospodaru šta pripada nama, o gospodaru šta će biti oni koji kidaju rodbinske veze, šta će, pa kaže uzvišeni Allah s.a.v. jel vam dosta da onaj koji kida rodbinske veze, da ja prekinem sa njim vezu, a onaj koji spaja rodbinske veze, da ja držim vezu sa njim. Pazite, veličanstvena stvar. A munafici su ti koje je rodbina ne interesuje. Subhanallah, za sekundu im je lako da se posvade, za sekundu im je lako da otera rodbinu od sebe, za sekundu mu je lako da, ne znam, amiđinog sina, dejđinog sina, da ga odalje od sebe, samo da ga ne postoji, ne treba mu ništa, sestra, brat i tako dalje. Znači, to su sekunde, njega to ništa ne interesuje. Imali smo prilike, ako hoćeš, da čujemo čovjeka koji govori, ja sam mnogo čvrst, ja kad se naljutim, ja ne popuštam. Ja kad se naljutim na brata, na roditelja, na ne znam ti ovo, ja mogu po 15, ja sam čuo čovjeka, kaže, 16 godina sa rođenim bratom ne govori, kaže, ja sam čvrst, ja kad se naljutim, mogu 16 godina, nisam progovorio s bratom. Pazi, šta si uradio? To je osobina munafika, to nije osobina vjernika, jer Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kaže, nemoj neko od vas da bojkotuje svoga brata više od 3 dana, nemoj neko od vas da kida, znači, vezu sa svojim bratom, on se misli čak i sa bratom muslimanom koji ti nije rođeni brat. A kamo li sa rođenim bratom da ti zbog nečega prekineš rodbinsku vezu? I većinom, zapamte, većinom, subhanla, oko neke site se kidaju rodbinske veze. Oko neke site se kidaju, oko onoga što ćemo svi da ostavimo na ovom svijetu, niko od nas neće ponijeti ni zemlju, ni ovo, ni ono, sve to se ostavlja ovdje. Sve to se ostavlja ovdje, ali ljudi su spremni za sekundu da se naljute, za sekundu da naprave problem. Roditelji ili, ne znam ti, djeca da se naljute na roditelje, a to ne bi smjelo nikako da se dogodi. Znači, munafička osobina jeste kidanje rodbinske veze i govorenje ne treba mi rodbina ili nemam ništa od njih i tako dalje. Pazite, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala što kaže: "Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa taqatta'u arhamakum?" Hoćete li vi biti od onih koji ako okrenu leđa ili odu, kidaće rodbinske veze? Ko su ti koji to rade? Munafici. To su oni koji su, znači, nifak uzeli za svoje osobine, nifak, licemjerstvo, i napunili svoje srce nifakom.